Dobro večer, ja sam Aida Spahić. Gledate Ovo je NIN. Dobro večer, ja sam Rasim Pavica. Ovo su Vijesti dan. Potvrđeno je, dogovorena vlada Federacije Bosne i Hercegovine. Šefik Džaferović najavio tužbu protiv Mirsada Kebe zbog lažnog prijavljivanja. Pred Bosnom i Hercegovinom je još mnogo posla na evropskom putu, poručila danas predsjednica Parlamentarne skupštine Vijeća Evrope. Danas je u Sarajevu sve dogovoreno oko formiranja vlade Federacije Bosne i Hercegovine. HDZ, SDA i Demokratska fronta dobit će po 5 ministarstava, dok će jedno ministarstvo, ministarstvo financija, biti zajedničko, odnosno imenovat će ga premijer na prijedlog HDZ-a. U vezi sa ovim ministarstvom saglasnost će dati i ostale dvije stranke u procesu formiranja vlasti. Zamjenik predsjednika SDA i član predsjedništva Bosne i Hercegovine potvrdio je da je dogovor postignut. Dogovorili smo se. Jedno će biti zajedničko ministarstvo, to je ministarstvo financija. Tu će se sve tri stranke dogovoriti u vezi sa izborom, jeli, sa kadrovskim rješenjem. Još jedno će biti zajedničko, ali između SDA i DF-a, to je boračko, dakle borci invalidi. SDA, pored ovoga zajedničkog, ima premijera i 5 ministarstava. DF ima 5 ministarstava, uključujući i ovo ministarstvo, i HDZ ima 5 ministarstava, uključujući i pored toga ovo zajedničko koje se odnosi na financije. Marinko Čavara, predsjednik federacije, kazao je da je sve dogovoreno. Ne znam da li sam kompetentan da kažem koje je rješenje, ali sam informiran da budem spreman sutra da kad dobijem imena, da vidim je li to sve u redu, životopise kandidata, da li je to ono što smo ranije dogovarali da budu kompetentne osobe na odgovarajućim mjestima i da u suglasnost svoje kolekcije do predsjednice i do predsjednika imenujemo vladu Federacije Bosne i Hercegovine. Sutra. I lider HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović potvrdio je da je sa SDA i DF-om dogovorena raspodjela pozicija u vladi Federacije. Na ministarstvo financija trebaju dati saglasnost i Izetbegović i Komšić, istakao je Dragan Čović. Formule će različito vjerojatno svi tumačiti, ali u osnovi dogovor je, evo ja ću ga ugrubo pokušati kazati, da mi predložimo 6 ministarstava, s tim da na jedno ministarstvo suglasnost daju i druga dva kandidata. Čović je govorio i o raspodjeli ostalih ministarstava kada je HDZ u pitanju. Evo koja su to. Što se tiče HDZ-a, to će biti znači financije, promet i komunikacije, to će biti zdravstvo, to će biti kultura i sport. Očekuje se da i vijeće ministara bude formirano. Predsjedavajući Denis Zvizdić će u ponedjeljak proslijediti SIPI i CIK-u na provjeru imena za sastav vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Da, ja sam danas imao sastanak sa DF-om. Od DF-a sam dobio prijedloge kandidata za ministra i za zamjenika ministra. Stranka demokratske akcije će mi to dostaviti sutra. Očekujem naravno do kraja ove sedmice da i HDZ dostavi prijedloge kandidata za svoje ministre i zamjenike ministara. Tako da bi u ponedjeljak krenuli sa potrebnim procedurama provjere i poslije završetka tih procedura idemo na imenovanje vijeća ministara. DF-ovi kandidati su za gospodin Slavko Matanović za ministra za promet komunikacije i gospodin Emir Čuljagić za zamjenika ministra odbrane. Generalni sekretar SDA Amir Zukić kazao je da će građani dobiti vladu i federacije i države Bosne i Hercegovine. Građani i federacije Bosne i Hercegovine će dobiti vladu u što kraćem roku, sporazumi su postignuti i to je najvažnije. Lider Demokratske fronte Željko Komšić kazao je da je zadovoljan dogovorenim te da će već naredne sedmice ova zemlja dobiti i državnu i federalnu vladu. Damir Bečirović, član predsjedništva DF-a, rekao je da će zvanično saopćenje rezultata dogovora među partnerima biti večeras ili sutra ujutro nakon što budu usaglašeni određeni detalji. Glasnogovornik tužilaštva Bosne i Hercegovine Boris Grubešić je potvrdio za OBN Info da je tužilaštvo donijelo naredbu da neće biti vođena istraga protiv Šefika Džaferovića kao bivšeg načelnika Centra službi bezbjednosti u Zenici na osnovu dokumentacije o ratnim zločinima koju je predao Mirsad Kebo. Grubešić je dodao da od ranije postoji istraga u ovom tužilaštvu protiv Sakiba Mahmuljina, ratnog komandanta 3. korpusa armije Bosne i Hercegovine u Zenici. Džaferović je najavio tužbu protiv Kebe zbog lažnog prijavljivanja, a zabilježene su i brojne negativne reakcije iz Republike Srpske. Poslanica SNSD-a u predsjedničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine Dušanka Majkić povodom odluke tužilaštva Bosne i Hercegovine o neprovođenju istrage protiv predsjedavajućeg
predstavničkog doma parlamentarne skupštine naše zemlje Šefika Džaferovića, održala je preskonferenciju u istočnom Sarajevu. Pajkićeva je rekla da je naredba tužilaštva Bosne i Hercegovine u slučaju Džaferovića ponovo pokazala da u Bosni i Hercegovini ne postoje pravo i pravda, te da aršini koji važe za jedan narod ne važe i za srpski narod. Poslanica SNSD-a u predstavničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine Dušanka Majkić naglasila je da je pravosuđe Bosne i Hercegovine glavna prepreka da poslije toliko godina pravda bude dostupna i srpskom narodu. Ovom prilikom kritikovala je tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Da je postupajući tužilac htio zaista da utvrdi odgovornost lica koja su predmet ovog materijala, on bi pročitao pravilnik o unutrašnjoj organizaciji Centra službi bezbjednosti, posebno dio koji se odnosi na nadležnosti načelnika. I vidio bi da je Šefik Džaferović počinio krivično djelo ratnog zločina. Majkićeva je rekla da je neefikasno i pristrasno pravosuđe u Bosni i Hercegovini pod direktnim utjecajem bošnjačke politike. Pravda i kažnjavanje važi samo za Srbe. Bošnjaci su dobro zaštićeni pravosuđem Bosni i Hercegovini. Tako ne može opstati, možda je moglo biti, ali tako ne može opstati. Ova zemlja se ne može na takvoj vrsti nepravde graditi. Prema njenim riječima, slučaj Džaferović je i poruka međunarodnoj zajednici. Slučaj Džaferović je poruka i međunarodnoj zajednici da u tužilaštvu ne koriste najkvalitetnije kadrove koji bi trebali da se izbore sa istinom, nego one koji su najbrži čitači i ljudi od najvećeg povjerenja. Zato nam pravosuđe i jeste tamo gdje je. I zato je ono kočnica pomirenju naroda na ovim prostorima. Majkić je potvrdila da su za subotu zakazani sastanci svih stranačkih organa na kojima će se odrediti kakva će biti dalja vrsta djelovanja. Odredit ćemo se kako će biti vrsta našeg daljeg djelovanja, ali ćemo sigurno pomutiti račune svima onima koji misle da se na tako neodgovoran način može odnositi prema srpskim žrtvama. Izrazila je žaljenje što srpski političari nisu jedinstveni kada je u pitanju slučaj Džaferović. A pred Bosnom i Hercegovinom je još mnogo posla na evropskom putu. Izjavila je ovo danas predsjednica Parlamentarne skupštine Vijeća Europe Ann Brasser prilikom obraćanja članovima kolegija oba doma državnog parlamenta. Bosna i Hercegovina bi u maju ove godine trebala preuzeti predsjedavanje Komitetom ministara Vijeća Europe, što je i jedan od osnovnih razloga posjete predsjednice Parlamentarne skupštine Vijeća Europe. Optimistična sam jer su političke stranke, odgovorni političari, spremni da krenu evropskim putem. Mislim da je važno posmatrati ono što nas ujedinjuje, a ne ono što nas dijeli. Bariša Čolak, predsjedavajući Doma naroda parlamenta Bosne i Hercegovine, kazao je da su članovi oba doma imali konstruktivan sastanak sa Breserovom. Razgovarali su o reformi izbornog zakonodavstva i potrebi ustavne reforme. Zaista bi bilo jako dobro, u tom smislu smo i ohrabreni od gospođe Brasner, da pokušamo naše izborno zakonodavstvo, a naravno i ova ključna ustavna pitanja reformu našeg ustava, rješavati što je moguće prije. To bi naravno bilo najpogodnije već u ovoj godini, jer dogodine je već izborna godina. Prema riječima Šefika Džaferovića, predsjedavajućeg predstavničkog doma posjeta Breserove, znak je ozbiljnog i odgovornog odnosa Vijeća Europe spram Bosne i Hercegovine. Naše teme su bile obaveze koje Bosna i Hercegovina ima prema Vijeću Europe, stanje ispunjavanja ili ispunjenosti tih obaveza, zatim politička situacija u Bosni i Hercegovini, i naš evropski put. Breser je kazala da je nedavno usvojena izjava o predjeljenosti Bosne i Hercegovine za reforme na putu ka Evropskoj uniji dobra, ali da sada treba poduzeti konkretne korake kako bi se ispunilo obećanje iz tog dokumenta. Već jučer ste poduzeli prvi korak kada ste usvojili izmjene krivičnog zakona koje se odnose na pranje novca. Istakla je to kako se kompromisi ne bi trebali shvatati kao slabost, nego kao preuzimanje odgovornosti. Moramo shvatiti da se nekada moraju praviti kompromisi. Kompromise ne smijemo shvatiti kao slabost, nego kao preuzimanje odgovornosti i pronalaženje zajedničkih rješenja.
Poručila je da Vijeće Europe ima određena sredstva i instrumente koje stavlja na raspolaganje Bosni i Hercegovini, zaključivši kako je najvažnije sve da vjeruju u ono što rade. Zastave Islamske države ponovno su osvanule na jednoj od kuća u Gornjoj Malči. Prema pisanju Glasa Srpske, zastave su postavljene na istoj kući na kojoj su obilježja Islamske države bila i prošlog mjeseca. U vehabijskoj zajednici u Gornjoj Mauči kod Srebrenika ponovo su istaknute zastave Islamske države, dok policija još traga za barijacima i osobama koji su ih na istom mjestu postavile početkom prošlog mjeseca, piše Glas Srpske. Prema pisanjima ovog lista, fotografija je objavljena na društvenim mrežama, a načinjena je u utorak. Fotografija prikazuje tri zastave Islamske države na jednoj od kuća u tom selu. U dvorištu kuće na kojoj su istaknute zastave vidi se vehabija Edis Bosnić. Riječ je o istoj kući na kojoj su zastave obilježja bila istaknuta prošlog mjeseca. Edis Bosnić je prošlog mjeseca, kada je otkriveno da je Gornja Mauča ukrašena zastavama Islamske države, izjavio da oni ostali pripadnici vehabijske zajednice u tom naselju nemaju ništa s tim, te da su zastave postavila dvojica njima nepoznatih ljudi. Iz tužilaštva za Glas Srpske su izjavili da ne mogu davati nikakve komentare o ponovnom isticanju zastava Islamske države u Gornjoj Mauči. Šef turske diplomatije Mevlut Çavuşoğlu u svom uredu u Ankari primio je visokog predstavnika međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini Valentina Inzka. Sastanak je održan iza zatvorenih vrata u sjedištu turskog ministarstva vanjskih poslova. Tokom sastanka sa turskim ministrom vanjskih poslova Mevlutom Çavuşoğlu-om u Ankari, visoki predstavnik međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini Valentin Inzko poručio je kako je krajnje vrijeme za formiranje vlade na državnom i federalnom nivou, kao i u kantonima gdje još nije uspostavljena vlast nakon općih izbora u oktobru 2014. godine. Tokom sastanka sa šefom turske diplomatije Inzko je razgovarao i o povećanju stranih ulaganja u Bosnu i Hercegovinu. Istakao je da sve vlade moraju imati listu prioriteta, reforme ekonomije, vladavina prava, otvaranje novih radnih mjesta, borba protiv korupcije i deblokiranje puta Bosne i Hercegovine ka euroatlantskim integracijama. Visoki predstavnik zahvalio je Turskoj na pomoći Bosni i Hercegovini u oblasti ekonomije i pozvao ministra da podrži daljna turska ulaganja.